Predmetna gonjenje se samo politički naračeni slučaji, a ne takvi što se produkt nanositelita na vlasta. Poznate se katastrofalnite posljedice od visokoto nivo na korupcija i ekonomski otrast vojena zemlja. Ovo go potvrduvat brojni empirijski studiji, kako što može da se vide na jedan od grafikonite. Investitorite soočeni so korupcija od strana nanositelita na vlasta se vozdržuvat od investiciji i širenje na postojnite biznisi, што го намалува долгорочниот потенцијал за раст на економијата, а со тоа и повисок животен стандард на граѓаните.